Danas još 16 novozaraženih u Srpskoj, a većina su porodični kontakti radnika Modričke fabrike Alfa. U Bijeljini je potvrđen novi slučaj zaraze virusom korona kod žene starije životne dobi. Pozitivan rezultat otkriven je prilikom obaveznog testiranja na prijemu za bolničko liječenje. Osoba je bez tegoba i smještena je u bolnički karantin. Svi kontakti podvrgnuti su testiranju i čekaju se rezultati za 23 osobe. Gradski štab za vanredne situacije u Bijeljini usvojio je danas epidemiološke mjere koje se odnose na zabranu okupljanja više od 50 osoba na javnom mjestu i produžio do 22. juna ograničenje radnog vremena ugostiteljskih objekata do 23 časa i zabranu takmičarske aktivnosti sportskih organizacija. Objekat Doma učenika u Bijeljini ostaje karantin za izolaciju osoba koje su pozitivne na COVID-19. Prijedorska bolnica dr. Mladen Stojanović dobila je danas donaciju Evropske unije u BiH u medicinskoj opremi. U ovu regionalnu medicinsku ustanovu sutra stiže multifunkcionalni anesteziološki aparat koji se koristi kao respirator. Prihvatamo i donaciju od, ako se ne varam, 23 respiratora koja će doći u dvije faze, tako da će od tih respiratora svaka bolnica svakako dobiti po dva respiratora plus klinički centar koji će dobiti 5 respiratora iz te donacije Evropske unije. Konkretno o ovoj donaciji, kada govorimo, riječ je o vrijednosti od oko 187.000 konvertibilnih maraka. Dakle, preko 2 miliona eura samo za područje Republike Srpske. Sutra tokom dana također treba da stignu i uređaje, konkretno respirator u kombinaciji sa uređajem za opštu anesteziju. U Federaciji BiH u protekla 24 časa testirane su 422 uzorka, od kojih je 7 pozitivno na COVID-19. Zbog porasta broja zaraženih na području Tuzlanskog kantona, krizni štab upozorava na mogućnost vraćanja restriktivnih mjera. U prostorijama Zavoda za javno zdravstvo Federacije BiH u Sarajevu danas sastanak Federalne uprave civilne zaštite i predstavnika Agencije za lijekove i medicinska sredstva BiH o pronalaženju rješenja za skladištenje 80 respiratora koje je vlada Federacije BiH nabavila posredstvom kompanije Srebrena malina. Afera respiratori, podsjetimo, izazvala je brojne reakcije javnosti u Bosni i Hercegovini.